Iz kog veka su ove freske? Iz 14. I to je zadužbina? To je obavio je iz kralja Milutina. Uh-huh. A u 11. veku podiguo je bizantijski car Roman Tiro. I ovim freskama ni Turci, niko živi nije mogao ništa. Pa nije, nažalost, to je kraj 19. veka i porušena Milutinova crkva. I onda je podiguo to ova novija, bez blagoslova su biti pobita Bizantija, ali... Tako se tu učinjeti na toga.